bude pozlati Tarasi sa futbalskih terena. Tako je, tako je. Samo jako, samo jako. Ne treba sve plašiti. Strašan forehand. Kakva igra! Nevjerovatno, ovo zaista niko nije mogao očekivati. Jezo! Kraj utakmice, Bosna i Hercegovina na evropskom prvenstvu. Dobro vam večer, poštovani gledalci, dobrodošli u naše novo izdanje emisije BHT Sport. Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine pobjedom je počela kvalifikacije za evropsko prvenstvo u fudbalu koje će se održati 2020. godine. Izabranici selektora Roberta Prosinečkog sinoć su sa 2-1 slavili protiv Jermenije uz golove Radeta Krunića i Denija Miloševića. U drugim utakmicama kvalifikacione grupe J Italija je sa 2-0 savladala Finsku, dok su Grci, koje će Bosna i Hercegovina utorak dočekati na Zeničkom bilinom polju, u gostima sa 2-0 bili bolji od selekcije Lihtenštajna. Utakmica dva lica, upravo si proborili, smo dominirali, smo bili puno bolji. Više 100%, Žeko 100%, je bilo 2-0, verovatno bi to možda bilo i sasvim drugačije drugo poluvreme. U drugom poluvremenu smo ušli, htjeli smo mi, ali nismo mogli uhvatiti taj ritam. Kao što si rekao, di su oni nas kroz kontre i polu kontre, kad se izgubi lopte, dolazili do nekih polu prilika, čak dolazili do 16 terca, čak imali neki polu prilika, čak i šansu. Evo. Uz to sve mi moramo biti zadovoljni, najvažnije su tri boda, evo, koja evidentno u ovoj grupi je to najvažnije. Pobjedila je Italija, pobjedila je Grčka, tako da svi po tri boda startujemo i čekamo sad to drugo. Kolo, znači dolazi utorak, Grčka koja sigurno po već godinama nezgodna je na reprezentacija, koja igra takav nogomet kako igra, igra na rezultat i sigurno da neće niti malo biti ni ta utakmica lakša. Sigurno da je bila propusta, pričat ćemo o tome, probat ćemo popraviti neke stvari koje su nam falile u datom trenutku, a bilo je jako dobrih stvari, znači kroz akcije, kroz nekih smo stvorili još par prilika, tako da sigurno nije bilo na onom nivou koji smo mi želili, pogotovo ovo, ako se sjećamo ove zadnje utakmice, makar je završilo 0-0 protiv Austrije, mislim taj neki model, tu smo bili puno bolje i sigurnije izgledali. I danas su igrani mečevi kvalifikacija za odlazak na evropsko prvenstvo u fudbalu 2020. godine. Za najveće iznenađenje pobrinula se Mađarska, koja je u okviru grupe E poslije preokreta savladala svjetskog vicešampiona Hrvatsku rezultatom 2-1. Košarkaši iz Sparta i Sarajeva su i drugi put u polufinalnoj play-off seriji ABA lige 2 poraženi od makedonskog MZT-a, pa su ostali definitivno bez šanse da se kroz ovo takmičenje plasiraju u ABA ligu 1. Večeras je u Skoplju bilo 84-70 za domaći tim, koji je tako nakon pobjede od 71-70 u prvom meču u Sarajevu ostvario plasman u finale ukupnim triumfom od 2-0 u seriji. Većim dijelom susreta Sparsi su se koliko je toliko dobro držali, a to se posebno odnosi na drugu dionicu, u kojoj je rezultat bio 21-21, pa je domaći na poluvremenu vodio sa 41-37. MZT je dobio i treću četvrtinu sa 4 razlike, a sve nedoumice otklonjene su u posljednjem periodu, jer je makedonski tim brzo poveo sa dvocifrenom razlikom. Ivanov je sa 24 poena i 9 skokova bio najbolji, a Damjan Stojanovski dodao je 19 poena. U timu Sparsa Protić je zabilježio 16 poena, a Hasandić 3 manje. Odigrane su utakmice prvog kola Lige Bosne i Hercegovine za opstanak za košarkaše. Vidjet ćemo sada rezultate u muškoj konkurenciji. Dakle, odigrane su dva susreta, a potom ćemo vidjeti rezultate 17. kola prvenstva Bosne i Hercegovine za košarkašice. Dakle, u muškoj konkurenciji Liga za opstanak, Student Kakanj 92-80, te Bratunac Bosna 91-75. U okviru 17. kola prvenstva za košarkašice zabilježene su ovi rezultati. RM Ubanović i Sloboda 103-34, Željezničar Orlovi 55-84, Jedinstvo Brčanka 86-57, Mladi Krajišnik Čelik 65-62, Trebinje 0-3 play-off 80-68. U ovom kolu slobodna ekipa bio je Rudar Sport. I u nastavku govorimo o košarci, odnosno o danu kada je Tuzlansko Jedinstvo postalo šampion Evrope. Prije tačno 30 godina košarkašice Jedinstva IDE iz Tuzle osvojili su klubsku titulu prvaka Evrope. Te večeri u italijanskoj Firenci sastav iz Tuzle je napravio senzaciju, savladavši Primiđi sa 74-71. Do danas to je jedina klubska titula u ženskoj konkurenciji osvojena u istoriji BH Sporta,
U to vrijeme jedinstvo je predvodila neprikosnovena Razija Mujanović te kapiten Mara Lakić, a nakon 30 godina Lakić se prisjeća sretnih vremena i velikog uspjeha košarkašica iz Tuzle. Kad se sjetim tih dana, tako me lijepe uspomene vežu zbog našeg grada, grada Tuzle, znači Bosne i Hercegovine, tadašnje bivše države Jugoslave gdje smo tada bili skupa. Nekako ljepota koju smo mi imali u tom vremenu i kada smo osvojili titul prvaka Europe je neki osjećaj koji možda danas teško objasniti, ali sva ta naša publika koju moram uvijek da spomenem, koja nas je pratila na svim ovim našim utakmicama i putovanjima, a pogotovo to putovanje u Firencu i gdje su nas svi podcijenili da nemamo šanse da budemo prvaki Europe, ti ljudi su vjerovali u nas i nekakva nagrada i za njih, za nas je bilo osvajanje titule prvaka Europe. Ovaj vrijedan jubilej je iskorišten da se u velikoj dvorani Mejdan postavi fotografija šampionke iz Firence koja će u buduće krasiti ovu dvoranu, ali i zorno napominjati mlađe generacije posjetioce kakav su veliki trijumf u to vrijeme ostvarile izabranice trenera Mihajla Vukovića. Vuković je bio spriječen da stigne na manifestaciju u Tuzli, a svoje uspomene evocirao je u to vrijeme njegov pomoćnik Zdravko Dugonjić. Drago se sjetiti svega onoga što je bilo. Uzmužen sam i teško mi je, mislim, kad se sjetim šta smo prošli i šta smo uradili, ali danas je jedno veliko zadovoljstvo kad vidimo ljude oko sebe koji su nam pomogli da dođemo do vrha. Inače, drago mi je što vidim sve ove koji su bili sa nama čitavo vrijeme i drago mi je što se ovako ne propusti taj jubilej koji nije rijedak, što kažu, ali ne treba nikad zaboraviti ono što je grad dobio, što smo mi svi dobili. Glavna proslava jubileja održat će se 6. juna i to revijalnom utakmicom između jedinstva Piemonte i ženske košarkaške reprezentacije naše zemlje. Odigrani su i mečevi 20. kola prvenstva Bosne i Hercegovine za rukometaše. Jedna utakmica je odložena, odigrano je 6 susreta u okviru 20. kola. Vidjet ćemo sada sve rezultate. Leotar Vogošća 30-22, Konjuh Zrinski 30-25, Magla je Gračanica 24-22, Slavija Goražde 37-25, Sloga Doboj, Sloga Gornjivakov Uskoplje 30-24, Bosna Visoko Derventa 39-24, a utakmica Borac Lokomotiva je odložena. Razlog odlaganja utakmice boraca Lokomotiva je nastup banjalučkog kluba u okviru Challenge Kupa. U četvrtfinalu ovog takmičenja u prvom susretu borac je gostovao ekipi Bukurešta u Rumuniji i izgubio sa 19-25. Revanš je naredne subote u Banjaluci. Igrani su i mečevi četvrtfinala play-offa Bosne i Hercegovine za odbojkaše i odbojkašice. U pitanju su prvi susreti nakon kojih slijede revanši. Zanimljivo, gostujući sastavi slavili su pobjede u svim mečevima. Evo svih rezultata u muškoj konkurenciji: Modrića Mladost 0-3, Majevica Kakanj 78-03, Radnik Domaljevac 1-3, Jedinstvo Borac također 1-3. U ženskoj konkurenciji rezultati su ovi: Goražde Vimal Jedinstvo 0-3, Smeč Banja Luka Vole 1-3, Maglić Gacko 0-3, Sloboda Kula Gradačac 2-3. Prva utakmica četvrtfinala play-offa između odbojkašica Slobode i Kule iz Gradačca ponudila je krajnje dramatičan susret u kojem su na kraju slavile gošće sa 3:2. U odlučujućoj igri u taj breku je bilo 19:17 za tim iz Gradačca. Drama u medanu je trajala više od 2 sata, na kraju je odlučio jedan poen i pobjeda je pripala Kuli. Prvi set su gošće nakon velike borbe riješile u svoju korist 25-23, da bi Sloboda u drugom uzvratila istom mjerom i rezultatom. I u trećem setu Sloboda je bila silovita. Nastavile su Tuzlanke dominaciju, za čiju igru Kula nije imala odgovor, pa su treći set okončale u svoju korist 25:19. To je bio u neku ruku jasan signal Kuli da se mora što prije trgnuti iz letargije ukoliko želi povoljan rezultat u Tuzli. U četvrtom setu su bile na razini svojih prethodnih igara i četvrti set su okončale vrlo uvjerljivo 25:12. Vrhunac sjajne utakmice dogodio se u taj breku. Nakon nešto dužih poena, Sloboda je povela sa 6:0 i 9:4, da bi Kula preokretom stigla do 10:10. Izjednačena igra je bila sve do 17:17, kada je Kula napravila mini seriju od 2:0 i ostvarila pobjedu na Slobodom.
Ekipa Kule je povela u seriji sa 1-0, a revanš susret igra se u narednu subotu u Gradašcu. Protekle noći odigrano je 8 utakmica u okviru najjače košarkaške lige svijeta. Charlotte je iznenadio Boston, Atlanta, Filadelfiju, ali ipak najveće iznenađenje priredili su košarkaši Dallasa i to pobjedom nad aktualnim šampionima, košarkašima Golden State-a. Jusuf Nurkić je ponovo odigrao dobru utakmicu. Sacramento je bio uspješan na domaćem terenu u duelu sa najslabijom ekipom zapada Phoenixom. Kingsi su predvođeni Barnesom i Hildom, koji su ubacili po 25 poena, slavili rezultatom 112-103. Iako su sada deveti u poretku zapadne konferencije sa po 36 pobjeda i poraza, Kingsi su još uvijek daleko od play-offa, s obzirom da osmoplasirana ekipa San Antonija ima 6 pobjeda više. Jusuf Nurkić je u dresu Portlanda ponovo pružio dobru partiju. U pobjedi svog tima nad Detroitom od 117-112, BH centar je uz 15 poena ostvario učinak od 6 skokova i 3 asistencije. Charlotte je iznenađujuće sa 124-117 savladao Boston. Atlanta je bila bolja od zahuktale Filadelfije sa 129-127, ali ipak za najveće iznenađenje pobrinuli su se košarkaši Dallasa. Mavericksi ne samo da su došli do pobjede protiv Golden State-a, nego su na kraju potpuno razbili aktuelne prvake, slavivši pobjedu od čak 35 poena razlike. Završilo je 126-91. Luka Dončić je ponovo bio fenomenalan. Mladi Slovenac je ostvario novi triple-double učinak. Ovaj put je meč završio sa 23 poena, 11 skokova i 10 asistencija. Luka Dončić je sinoćnjim učinkom prestigao i velikog Lebrona Jamesa, s obzirom da mu je sinoćnji triple-double bio šesti u karijeri, dok je James do svoje 21. godine 5 puta imao ovaj učinak. Od ostalih mečeva igranih sinoć, Washington je na svom terenu poražen od Miami-a sa 113-108, Utah je sa 114-83 pregazila Chicago, dok je Minnesota sa 112-99 bila bolja od Memphisa. Tradicionalno posljednje takmičenje skijaša skakača u okviru sezone svjetskog kupa održava se na planici. Slovenačka velikanka i danas je svjedočila sjajnom takmičenju na kojem je sezonu i snova novim trijumfom potvrdio Japanac Ryoyu Kobayashi. Malo je skijaša skakača koji se u svojoj karijeri mogu pohvaliti onim što je u danas završenoj sezoni ostvario Ryoru Kobayashi. Japanac je jednostavno pokupio sve moguće trofeje. Sa velikom prednošću je osvojio svjetski kup. Bio je najbolji na novogodišnjoj turneji sa 4 pobjede. Potvrdio je i naslov za najboljeg letača, triumfovao je na skandinavskoj turneji, a danas je uz novu pobjedu u okviru svjetskog kupa došao i do prvog mjesta na takmičenju zvanom Planica 7, gdje se u obzir uzimaju svi letovi na slovenačkoj velikanki. Naravno, pobjednik i današnjeg posljednjeg takmičenja sezone bio je Kobayashi, i to sa rekordom skakaonice i trećim najdužim letom u historiji od 252 metra. U drugoj seriji Japanac je bio nešto oprezniji, te aterirao na 230,5 metara. Drugo mjesto danas je pripalo domaćem letaču Domenu Prevcu, dok je treći bio Nijemac Markus Eisenbichler. U generalnom poretku svjetskog kupa, uz čak 15 pobjeda, Ryoru Kobayashi je osvojio čak 2085 bodova, što je 736 više od drugoplasiranog Austrijanca Štefana Krafta. Pobjednik iz prošle sezone, Poljak Kamil Štoh, je na kraju završio kao treći. U poretku letova, Kobayashi je iza sebe ostavio Eisenbichlera i Žilu. U poretku nacija, najbolja je Poljska, Njemačka je završila na drugom mjestu, dok su Japanci treći. U toku je teniski Masters u Majamiju. Zanimljiv meč odigrali su švajcarski legendarni teniser Roger Federer i Radu Albot iz Moldavije. Federer se plasirao u treće kolo, slaviši pobjedu rezultatom 2-1 u setovima. Moldavski teniser trenutno je 46. na svjetskoj ATP listi, a u prvom setu protiv nekada prvog reketa svijeta uspio je da slavi sa 6-4 u gemovima i povede sa 1-0. U drugom setu se igralo dosta mirnije, uspjevali su teniseri da odbrane svoj servis. Albot je na 5-4 za Federera, baš na svoj servis, uspio da ostane u meču, koji je nešto kasnije ipak pripao Švajcarcu, bilo je 7-5. Treći odlučujući set pripao je Federeru, koji je imao prednost od 5-3 svoj servis, pa je uspio da pobjedi Albota i plasira se u treće kolo, gdje će igrati protiv tenisera iz Srbije Filipa Krajinovića. Bila ovo je posljednja informacija za večerašnje izdanje emisije. Hvala vam za pažnju, želimo vam laku i ugodnu noć.